Assalamu alaikum i dobroveče. Pratite vijesti. Džaferović, Komšić i Dodik novi članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine. Prema do sada obrađenim podacima, najjača parlamentarna stranka u Federaciji BiH je SDA. SDA će ostati najjača politička stranka u Skupštini Zeničko-Dobojskog kantona. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine objavila je dopunjene rezultate izbora za članove predsjedništva Bosne i Hercegovine. Prema podacima, na osnovu više od 80% obrađenih glasova, Šefik Džaferović, Željko Komšić i Milorad Dodik zacementirali su svoje pobjede. Dakle, SDA je zadržala poziciju liderske političke stranke i naravno zahvaljujem se građanima koji su glasali za mene. Ja sam prema sadašnjim rezultatima u vodstvu i pobijedio sam za člana predsjedništva iz reda bošnjačkog naroda. Moja poruka prije svega ljudima, Hrvatima u zapadnoj Hercegovini, srednjoj Bosni i bilo gdje po Bosni i Hercegovini. Želim da znate da je naš ustavni sistem takav da je omogućio da ja ponovo se nalazim na ovom mjestu. I želim da znate da nemate nikakvog razloga ni za strah, ni za brigu. I ja sam vaš predsjednik, bez obzira glasali vi za mene ili ne. Kao srpski član predsjedništva, zalagaću se za poziciju Republike Srpske broj 1 u Bosni i Hercegovini i moja deviza će biti Republika Srpska prije svega. Republika koja će se baviti zaštitom ustavnog poretka i svog ustavnog položaja u Bosni i Hercegovini, koja će odbacivati svaku vrstu nametanja, a sve ono što je nametnuto do sada postaviti na dnevni red ponovo za dogovor. Ukoliko tako ne bude, u Bosni i Hercegovini će biti teško moguće napraviti napredak. Što se tiče Federacije Bosne i Hercegovine i kandidata za članove predsjedništva, obrađeno je 80,59% glasova, a prema jutrošnjim ažuriranim podacima Šefik Džaferović je osvojio 37,30% glasova u utrci za člana iz reda bošnjačkog naroda, Denis Bečirović 33,37% i Fahrudin Radončić 12,89% glasova. Među kandidatima za člana iz reda hrvatskog naroda stanje je sljedeće. Željko Komšić je osvojio 51,14% glasova, a Dragan Čović 37,31% glasova. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine objavila je prve preliminarne i nepotpune rezultate za parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine nakon ukupno obrađenih 65,8% glasova. Prema obrađenih 58,9% glasova u Federaciji Bosne i Hercegovine te 76,03% u RS-u, kada je u pitanju predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, SDA je vodeća stranka iz Federacije BiH sa 25,31% glasova, a iz Republike Srpske SNSD sa 39,58%. Iz pet izbornih jedinica Federacije Bosne i Hercegovine, odmah iza SDA, najviše osvojenih glasova za predstavnički dom Bosne i Hercegovine ima koalicija okupljena oko HDZ-a BiH 18,23%, zatim SDP 13,93%, DF 8,88%, SBB 6,06%, PDA 4,36%, te Hrvatsko zajedništvo HDZ 1990, HSP BiH 3,73%. Prema do sada obrađenim podacima koje je objavila Centralna izborna komisija, najjača parlamentarna stranka u Federaciji BiH je Stranka demokratske akcije sa osvojenih 25% glasova. Za njom slijedi koalicija okupljena oko Hrvatske demokratske zajednice sa 18% te Socijaldemokratska partija sa 14% osvojenih glasova. Demokratska fronta je osvojila 8% glasova u Federaciji BiH, a iza nje je Stranka za bolju budućnost sa 6%.
Prema preliminarnim i nepotpunim podacima koje je objavila Centralna izborna komisija BiH za kantonalne skupštine, SDA je vodeća stranka u kantonima sa bošnjačkom većinom, a HDZ BiH u kantonima gdje dominira hrvatsko stanovništvo. U Zeničko-Dobojskom kantonu će SDA sa 29,31% do sada prebrojanih glasova ostati najjača politička stranka u skupštini i u narednom periodu. Drugi po broju glasova u Zeničko-Dobojskom kantonu je SDP s 20,07%. Treća koalicija okupljena oko HDZ-a BiH s 9,58%, zatim SBB sa 7,47%, te DF sa 7,09%. Prema preliminarnim i nepotpunim rezultatima CIK-a, u utrci za predsjednika entiteta RS-a vodi aktuelna premijerka tog entiteta i kandidatkinja Saveza nezavisnih socijaldemokrata Željka Cvijanović. Ona je osvojila 234.912 glasova, odnosno 47,67%. Dok u utrci za potpredsjednika bosansko-hercegovačkog entiteta RS iz reda bošnjačkog naroda vodi kandidat stranke demokratske akcije Ramiz Salkić. On je osvojio 13.130 glasova. U skladu sa konkretnim zadacima i naredbama izdatim od strane štaba akcije Izbori 2018, formiranim na nivou upravi policije Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona, te sačinjenim planom obezbjeđenja predizbornih izbornih aktivnosti na području kantona, poduzimane su mjere i radnje u cilju stvaranja i obezbjeđenja bezbjednog ambijenta za sve građane i birače. U 5 slučajeva policijski službenici su na području ZEDO kantona na biračkim mjestima ili u neposrednoj blizini istih izdali prekršajne naloge zbog verbalnih konflikata i vrijeđanja. Bitno je napomenuti da u navedenim slučajevima ni na koji način nije bila ugrožena sigurnost odvijanja izbornog procesa. Nakon zatvaranja biračkih mjesta svi transport izbornog materijala su osigurani policijskom pratnjom. Grad Zenica i Služba za ekologiju, komunalne i inspekcijske poslove pozivaju sve političke subjekte učesnike izborne kampanje za opće izbore u Bosni i Hercegovini oktobar 2018. godine, a koji su svoje plakate i panoje u toku kampanje postavili na nedozvoljena mjesta, odnosno bez propisane urbanističke saglasnosti na području grada, da ih u što skorije vrijeme sami uklone i time izbjegnu stvaranje troškova njihovog prinudnog uklanjanja. Proteklog vikenda košarkaši Kaknja osvojili su turnir u Vitezu. U finalnom susretu Kakanjci su pobijedili Tuzlansku Slobodu 72:70. Za košarkaše Kaknja ovo je bila posljednja provjera pred početak prvenstva. Jozo plus 8 naziv je košarkaškog turnira koji je po 23. put održan u Vitezu. Na turniru su nastupile 4 ekipe: Vitez, Tuzlanska Sloboda, Čelik i Kakanj. U subotu su na rasporedu bile polufinalne utakmice u kojima su se sastali Kakanj, Vitez i Sloboda Čelik. Kakanj je savladao Vitez rezultatom 88:73, dok je Sloboda bila bolja od Čelika 105:75. U nedjelju su odigrane utakmice za treće mjesto kao i finalna utakmica. U borbi za treće mjesto Čelik je savladao Vitez 98:95, dok je Kakanj bio bolji od Slobode 72:70 i tako osvojio drugi turnir u pripremnom periodu. Mi smo dobro stojali na terenu, to je bila naša posljednja ova pripremna utakmica pred sezonu. Onako, imalo se šta za vidjeti, imali smo i priliku imamo priliku da otklonimo te greške koje su bile. Konkretno zadovoljni smo utakmicom i zadovoljni smo turnirom, onako u pravo vrijeme, 2 utakmice za nas prava provjera bila. Kada je riječ o pripremnom periodu, igrači Kaknja odigrali su 8 kontrolnih utakmica i ostvarili 6 pobjeda i 2 poraza. U pripremnom periodu mi smo imali te utakmice gdje su pravi pokazatelji bili ta prva utakmica protiv Šenčura iz Slovenije u Kaknju, Sparsi u Sarajevu i ova utakmica protiv Slobode. To su ekipe koje su organizovane, koje su u punom trenažnom procesu, gdje se pravo moglo vidjeti gdje smo mi najbolje reagovali. Ove ostale utakmice su bile protiv naših konkurenata, donjeg dijela tabele. U novu sezonu koja počinje 13. oktobra, košarkaši Kaknja ulaze s ambicijama da opstanu u ligi.
Oba nama su početne ambicije postavljene za opstanak u ligi, budžet je tako projektovan i smanjen odnosno na prethodnu godinu i mi ćemo tako da se ponašamo. Da ne dižemo ambicije, da ne mislimo, da ne pomislimo da smo dobri, ta pobjeda na Slobodom može da nas zavara, ne smijemo da se uzdignemo, da pomislimo da smo zvijezde. U prvom kolu nove sezone košarkaši Kaknja gostuju ekipi Bratunca koja je novi premijer ligaš. Toliko u vijestima, hvala na pažnji i doviđenja.